Konkurs za prijem u radni odnos nastavnika i stručnih saradnika u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona Kantonalno ministarstvo obrazovanja i nauke objavljuje dva puta godišnje. Odnose se na sve pozicije od nastavnika, defektologa i bibliotekara do tehničkih poslova u školama. Na ovom zimskom konkursu ugovori će biti uglavnom na određeno, tako da će 600 kandidata koji budu primljeni u radni odnos biti angažovani do kraja polugodišta. Mi smo pokušali da taj problem u određenoj mjeri riješimo na način da raspišemo više pozicija za stalno. Znamo da je to stresno, znamo da to onemogućava ljudima da rješavaju važna egzistencijalna pitanja, te smo prošle godine imali više pozicija na neodređeno, odnosno imali smo oko 164 pozicije koje su bile na neodređeno i ti ljudi su riješili svoj status. Također smo informisani da jedan dio ljudi riješio svoj status na način da su uvezali preko 3 godine, da su vezali period rada i da su dobili na neodređeno. Više ugovora na neodređeno bude na ljetnjem konkursu. Kandidati više ne moraju slati prijave putem pošte, već to mogu učiniti online. Aplikativni softver je u značajnoj mjeri pojednostavio sistem apliciranja i olakšao je svim našim sugrađanima koji apliciraju na način da neće imati potrebu da koriste usluge pošte i da plaćaju poštarinu, već će aplicirati preko ovog softvera. Također cijeli proces je značajno transparentniji i jednostavniji, te smo u našim analizama na osnovu ljetnog konkursa ustanovili da je većina učesnika, odnosno značajan procenat, preko 80% osoba zadovoljan aplikacijom i svim inovacijama koje su uvedene. Osim opštih uslova kao što je radna i zdravstvena sposobnost, kandidati su dužni posjedovati odgovarajuću stručnu spremu za radno mjesto na koje se prijavljuju, položen ispit za samostalan rad u obrazovanju, a nastavnici praktične nastave moraju imati i odgovarajuće iskustvo u struci.